Ovogodišnji takmičarski program specifičan je po tome što sve tri preizvedbe savremenih originalnih dramskih tekstova Milana Ramčaka Markovića, Tanje Šljivar i Vide Davidović dolaze iz pozorišta van Srbije, iz Kranja i Ptuja, Kišni dan u Gurliču, Varaždina, Režim isceljenja i Banja Luke, Mali ratovi i Kabine Zare. U takmičarski program ulazi i autorski projekat Andraša Urbana Bilo jednom u Novom Sadu, adaptacija drame Sirota Mileva iz Bosne u našoj civilizaciji godine 1878. Zatim Brod za lutke Kokana Mladenovića, kao i nova dramatizacija Selenićevog romana Očevi i oci. Ovogodišnji program ima podnaslov Postapokaliptične svetlosti pozornice. On je proizašao na osnovu tri predstave koje su nastale na osnovu savremene originalne srpske drame, ali zapravo sve predstave posle kada sam formirala ovaj podnaslov, zaključila sam da sve predstave više ili manje komuniciraju sa ovim sloganom, jer naravno pozorište je odraz društva, pa je tako i ovaj put odraz post ili apokalipse u kojoj dalje živimo, dakle košmarnim okolnostima, uslovima posle pandemije, uslovima ratova, ekonomskih teškoća i dakle sve predstave koje su nastale prema originalnoj srpskoj drami odgovaraju dakle na tu našu savremenu stvarnost. Međunarodni program Krugovi čine tri vredne predstave iz Hrvatske, Slovenije i Bosne i Hercegovine, Moj tužni monstrum i Crvena voda i Ljubičasto. Krugovi su tematski, tako da kažem, blisko povezani, odnosno predstave koje su u krugovima su tematski slične u pogledu toga što se bave posljedicama eks-jugoslovenskih ratova i odjecima, dakle, agresivnosti na ličnom i društvenom planu. U okviru Sterije biće održani i raznoliki prateći program i međunarodni simpozijum pozorišnih kritičara, teatrologa, filmski krugovi, selekcija dokumentarnih filmova sa prostora bivše Jugoslavije, pozori mladih, susret studenta visokih pozorišnih škola i zemlje i regiona, javna čitanja radova, studenta dramaturgije, izložba dečjih radova, scena maska, kostim lutka, izložba radova iz oblasti scenskog dizajna u saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka, dani knjige, okrugli stolovi i tribine. Sterijino pozorište ove godine održava se od 26. maja do 3. juna.